U ovoj lekciji ćemo pokazati da se sistem sila ponekad može svesti na rezultantu, te ćemo izvesti potrebne uslove za postojanje te rezultante. Svakako pokazat ćemo i čemu je ona jednaka. Prisjetimo se izraza za promjenu glavnog vektora momenata sa promjenom redukcione tačke. Ova promjena će biti jednaka negativnoj vrijednosti vektorskog proizvoda vektora položaja jedne redukcione tačke u odnosu na drugu i glavnog vektora sila. Iz ovog izraza smo zaključili da je komponenta glavnog vektora momenata u pravcu glavnog vektora sila invariantna u odnosu na promjenu redukcione tačke. Iz ovoga slijedi da ako postoji neka tačka u kojoj je invariantna komponenta glavnog vektora momenata jednaka nuli, tada je ta komponenta jednaka nuli i u svim tačkama. Opet iz toga slijedi da je u jednom takvom sistemu glavni vektor momenata u svim tačkama uprava na glavni vektor sila. Pod pretpostavkom naravno da je glavni vektor sila različit od nule. Uočimo sada neku tačku A1 koja pripada centralnoj osi posmatranog sistema. I razmotrimo kakav će biti glavni vektor momenata za tačku A1. S obzirom da je centralna osa prava duž koje su glavni vektor sila i glavni vektor momenata kolinearni, te da imamo uslov da ta dva vektora moraju biti upravna jedan na drugi u svakoj tački, jedini način da ispunimo postavljene uslove jeste da glavni vektor momenata u svim tačkama koje pripadaju centralnoj osi bude jednak nuli. Iz ovoga slijedi da na centralnoj osi jednog ovakvog sistema sila ne djeluje komponenta glavnog vektora momenata, nego isključivo samo glavni vektor sila. Slijedi da se za jedan ovakav specifičan sistem sila, kome mehanički ekvivalent ne predstavljaju glavni vektor momenata i glavni vektor sila, već samo glavni vektor sila, ta sila može nazvati rezultantom posmatranog sistema sila. Dakle, proizvoljan sistem sila će imati rezultantu ako su zadovoljeni ovi uslovi. Ta rezultanta će biti jednaka glavnom vektoru sila, a napadna linija će se poklapati sa centralnom osom posmatranog sistema. Toliko za ovu lekciju, hvala na pažnji.